prvenstvo ženskih U17 reprezentacija. Drugo kolo, Republika Irska, Rumunija. Dame i gospodo, molim vas za malo pažnje. Slijedi intoniranje himni. Himna Rumunije. Republika Irska, Rumunija, Tina Hej Kristensen, Danska, asistenti Sandra Osterbeck, Švedska, Alvira Sparić, Bosna i Hercegovina, četvrti sudija Nera Alšpago, Bosna i Hercegovina, sudijski posmatrač Galina Doneva, Bugarska, UEFA delegat Vinta Beke, Latvija. Thank you.
Republika Irska, Rumunija. Thank you.
Ani, Ana, vedeți aici. E, Mari, de când păcelești, bă! E, Mari, Mari, o să nu bată cine ascult! Ana, hai să sărim cu ele! Haide, haide! Hai, Tatia! Este ce tare, Tatia! Tatia, mai pasă! Tatia, pasul pasă! Haide! Ah!
aquí, aquí, me has estado aquí. Has saqueado aquí, mira. Thank you.
Thank you.
Palestina! Thank you.
Thank you.
Republika Irska, Rumunija 1-0, gol je postigla sa brojem 12, Tyler Toland. Kraj prvog poluvremena, utakmice drugog kola, kvalifikacija za Europsko prvenstvo ženskih U17 reprezentacija, Republika Irska, Rumunija, 1-0. Izmjena u reprezentaciji Rumunije u drugom poluvremenu. Igru je napustila broj 11 Otilija Durla, u igri broj 17 Mihajla Purceru. Drugo poluvrijeme, Republika Irska, Rumunija. Thank you.
puțin ca ouă afară, să riscăm acolo. Haideți acum cu presiune afară! Acum e momentul ca ouă afară! Aveți grijă!
Thank you.
Come on.
Жълтия картон на репрезентация Румъния, с броем 6, Кристина Туродаке. Румъния 2-0, други погодак за репрезентацию Република Ирска, постигла с броем 11 Изабел Аткинсон. Thank you.
žena u reprezentaciji Republike Irske. Igru će napustiti broj 14, Andrea Trio. U igru ulazi broj 14, Rosine McGovern. U reprezentaciji Republike Irske, broj 7, Emily Whelan. Žuti karton, reprezentacija Republika Irska, broj 11, Isabel Atkinson. Yeah.
Извина, у репрезентации иска и групча напустите броя 11, Изабел Аткинсон. У их улази броя 18, Рахел Оурейган. Извина и у репрезентации Румунии. Игру ще напустити, броя 18, Флорентина Ионеску. У игри броя 9, Флавиана Негреа. Susreta drugog kola, kvalifikacija za evropsko prvenstvo ženskih U17 reprezentacija, Republika Irska, Rumunija 2-0. UEFA U17 evropsko prvenstvo za žene 2018. Grupa 4, 24.9.11. Zenica, trening centar Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Sastaju se Rumunija, Grčka, 24.9. u 16.00 u Zenici na trening centru Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Sastaju se Republika Irska i Bosna i Hercegovina, 27.9. u 11.00 u Zenici, trening centar Nogometnog fudbalskog saveza BiH. Sastaju se Republika Irska i Rumunija, 27.9. u 16.00 u Zenici u trening centru Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Sastaju se Grčka
sati u Zenici, trening centar Nogometnog futbolskog saveza BiH, Bosna i Hercegovina, Rumunija. 39. u 16 sati, Kakanj, Stadion Mladost, sastaju se Grčka,